Yeah, Jaja. Yeah, Jaja. Yeah, Jaja. Nabi cholesterol, ale, ale. Nabi cholesterol. Yeah, Jaja. Yeah, Jaja. Yeah, Jaja. Tetri kovada. Isprežgaj na oko, postavi na oko. Ja je na oko. Ja je na oko. Ovo je kosmički KALE i Jaja ovaj, pored mene, ono, prehranjivanje ovaj, malih ljudi da bi porasli.